Vrijeme je za pregled štampe, pa da vidimo koje nam to naslove donose mediji. Dan piše, Lazović nudi jemstvo od 1,1 milion i 100 hiljada eura u kešu. Branilac bivšeg službenika Agencije za nacionalnu bezbjednost podnio predlog Višem sudu. Žugić može biti guverner u nedogled. Politička situacija u državi ide na ruku prvom čovjeku Centralne banke. Nikola, hoćeš nastaviti sa naslovima dana? Godišnje umre 80 žena, fali digitalni mamografi, mjesec je borbe raka dojki. U Crnoj Gori nedostaje oprema za rano otkrivanje opake bolesti. Naslovnice Vijesti ovog jutra. Istraga o švercu cigareta i politička prepucavanja. Ko je skrenuo s puta? Iako sedan od kamiona, pun paketa cigareta izgubio sa planirane rute ka Nikšiću, niko od odgovornih iz pratnje vozila nije alarmirao policiju, tvrde izvori Vijesti. SDT izuzeo dodatnu dokumentaciju iz opštine Tivat kod tužioca Gradnje Medenice i Arsića. Molitva za odabrane, kako borba za prava i koga ugrožava. Prvo izmjene pa novi zakon o kocki kao model za izlaz iz političke krize pominje se rekonstrukcija vlade, oživljavanje političkog mrtveca. Pobjeda piše, Konjević, Abazović i Milošević bili su u kontaktu sa organizovanom kriminalnom grupom. Ni iznenada zakazane sjednici Vijeća za nacionalnu bezbjednost, premijer Abazović smijenuje ministra odbrane. Pobjeda se ponovo bavi rudnikom uglja u Pljevljima. Srbiji navodno daju energetski resurs na štetu budžeta Crne Gore. Skandalozno. Zarade u to Montenegru dostižu i do 7.000 eura mjesečno. Novi odbor direktora državne aviokompanije traže da se uklone nepravilnosti u sistematizaciji. Afera paljenje cigareta. Propusti vrijedni više miliona eura. Novi detalje dovode u sumnju sve akcije uništavanja cigareta otkako je na čelo uprave prihode i carina došao Rade Milošević. Da vidimo šta nam donose beogradski mediji. Nikola, možemo zajedno. Večernje novosti ovog jutra na naslovnici ugroženo nasljeđe u Novom Pazaru, baština starog rasa na deponiji. Hram je bio sličan onom u Deževi gdje je kršten Rastko Nemanjić, Sveti Sava. Da vidimo i politika. Šta piše ovog jutra? NIS tvrdi da se strogo pridržava zakona. Dodik u vladu Srpske zove i opoziciju. Sudar Nemačke i Evropske unije pred grejnu sezonu. Došlo je vrijeme i da predstavimo naše goste i sagovornike u studiju. Sa nama je predstavnik mladih pokreta za promjene i demokratskog fronta Milo Popović. Gospodine Popović, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Naravno. I sa nama ispred portala Kombinat Damjan Spasović. Dobro jutro i vam. Dobro jutro. Gospodine Spasoviću, da započnem ovaj razgovor jutros sa vama. Vidimo da je juče bilo interesantno na sjednici za nacionalnu bezbjednost, da se izdešavale ovako neke interesantne stvari i jedna od epiloga jučerašnjeg sastanka je upravo i smjena Raška Konjevića sa mjesta koordinatora svih službi bezbjednosti. Kako gledate upravo na tu smjenu i na sve ovo što se dešavalo posljednjih dana, optužbe unutar vlade koje su se opet aktualizovali? Pa eto, to je mjesto koordinatora službe bezbjednosti izgleda dosta zanimljivo od kad se promijenila vlast. Mislim da prije promjene vlasti za tu poziciju nikad nismo imali prilike ni da čujemo da neko posebno ima funkciju koordinatora svih bezbjednostnih službi. Zvuči onako malo, možda i previše. Ne znam, mislim da to je samo dio ovih novih nekakvih sukoba koje se dešavaju unutar te koalicije. Koalicije, ako to uopšte sad koalicije. I još jednom pokazuje totalnu disfunkcionalnost i ove vlade i kompletnog sistema od kad su se stvari promijenile od 30. augusta, tako da ništa posebno tu ne vidim spektakularno odnosu na sve što se do sad dešava među njima. Da li se radi, gospodine Popoviću, možda o revanšizmu Dritana Abazovića, budući da vidimo otvoreni sukob i obračun ministra i premijera koji traje već neko vrijeme i da li je za sve to povod možda bilo i hapšenje pojedinih službenika, sumnje u direktora uprave za carine i prihode Rada Miloševića da se upravo strane uprave za prihode nastavio šverc? Moram da istaknem da se zapravo radi o više faktora, ali prije svega je alarmantno i zaista onako degutantno da jedan ministar koji je baš u oktobru prije nekih 7 godina, 2015.
obavljao funkciju ministra unutrašnjih poslova i za vrijeme obavljanja te funkcije doveo do toga da ljudi koji su protestovali na tim ulicama završe kako su završili, povrijeđeni i omalovaženi. A sada je takva osoba na ovako odgovornoj funkciji i to je prije svega degutantno. A uzroci, odnosno razlozi zbog čega je došlo do ovakvih možda medijski dobro ispraćenih okršaja između premijera u tehničkom mandatu i ministra u tehničkom mandatu je prosto i manje važno. Degutantno je da je on uopšte mogao da bude na tako odgovornoj poziciji. Prije svega, naravno, radi se o njihovim ličnim sujetama, na neki način i nekom blagom revanšizmu, odnosno međusobnim optuživanjima. I možemo reći da su vjerovatno obojica u pravu u određenoj mjeri. Tako da vidjet ćemo svakako šta će donijeti neki bliski budući politički period. Mogu da kažem da je svakako neophodno da pravi ljudi dođu na prave pozicije koji će se iskreno i bez ikakvog interesa, bez nekog ličnog interesa obračunavati sa organizovanim kriminalom i korupcijom, a koji neće s druge strane praviti neke medijske senzacije, odnosno od toga praviti neku medijsku pompu zarad lične promocije. Što mislite, da li je, pomenuli ste da je Raško Konjević bio ministar unutrašnjih poslova, sjetimo se, tako je, u jednoj od ranijih vlada, a i u vladi, čini mi se, li tako izbornog povjerenja, ili to bilo kratko? Jeste, mislim da je SDP participirao u toj. Participirao, jeste. Šta je učinjeno na sprečavanju šverca cigareta koji u Crnoj Gori traje od 90-ih godina, jedna smo od glavnih ruta? Pa, prije svega da bi se sa švercom cigareta zaista izašlo na kraj, to moraju da odrade ljudi koji apsolutno nemaju dodirnih tačaka sa švercom cigareta i koji se od početka, od svog programa javnog zalaganja, zagovaranja, zalažu za takav žestok i direktan obračun sa strukturama koje to obavljaju. A to svakako nije Socijaldemokratska partija, niti bilo koji njihov trenutni ili bivši koalicioni partner. Dakle, tu prije svega misli na Demokratsku partiju socijalista koja je leglo političko, leglo organizovanog kriminala i korupcije, koja je naravno ovo sve i prouzrokovala zajedno sa svojim tradicionalnim, kako oni voli da ih nazovu, koalicijalnim partnerima. Tako da svakako, da bi se obračunali sa organizovanim kriminalom i korupcijom, neophodno je da na te pozicije prosto dođu ljudi koji to iskreno žele. Druga stvar, da prosto se pokidaju sve veze sa organizovanim kriminalnim grupama, odnosno klanovima, u kojima se u medijima, eto, nezvanično spekuliše, ali svakako da bi se do toga došlo, prosto je neophodna opšta politička volja i konsenzus oko obračuna s mafijom. Tako je, to će nam biti i naša tema jutro, pa predlažem da jeste i neke druge teme. Otvorimo. Baš ti hvala, Ljubice. Gospodine Spasojeviću, da nastavimo negdje o ovim nekim kriznim momentima u vladi. Pominje se da bi moglo možda doći do oživljavanja politički mrtve vlade, kako to piše u Vistima, odnosno da kao jedan od modela pominje se rekonstrukcija Abazovićeve vlade u pravcu da ona bude koncentraciona i da spremi prijevremene izbore. Da li smatrate da je to možda najbolje rešenje ili prosto ovaj stav gospodina Nebojše Medojevića, lidera Pokreta za promjene, koji kaže da krizu rešavati dijalogom i on je pozvao predsjednicu Skupštine Đurović da inicira sastanak svih partija ove nove parlamentarne većine? Pa ne znam, sad pitanje je šta je sa, s obzirom to da nemamo zakon o vladi i što je ozbiljan problem za funkcionisanje u ovakvim situacijama, šta je trenutno moguće što se tiče zakona i ustava, na koji način oni samo mogu da riješe ovu situaciju, ali svakako da su izbori, čini mi se, neminovni. Mislim da će to biti jedini način da oni nekako resetuju svoje pozicije i da opet krenu nekako s nule da naprave dogovor. Ovako kako sad stvari stoje, oni taj dijalog, eto, to nije prvi dijalog, ne znam, u posljednjih godinu dana koji oni pokušavaju i očigledno se pokazuje da je poprilično nemoguće da oni u ovoj poziciji dijalogom nešto dogovore, jer mislim da njihove pozicije moći ne odgovaraju njihovim stvarnim političkim pozicijama. Mislim, negdje možda stvarno, a negdje samo je to njihov utisak. Neke partije misle da mogu mnogo više nego što zapravo imaju. Nego što su dobili ili kapacitet ako imaju da raspodijela na funkciju. Jasno, u ovom trenutku, znači, neke partije vjeruju da mogu da imaju mnogo jače. Na kraju krajeva to se negdje i vidi kako su se izborili za svoje pozicije konkretno. A da li je ta tehnička vlada možda najbolje rješenje? Što smatrate? Da li ona treba da pripremi te izbore ili ipak treba ići i pronaći model da se gospodinu Miodragu Lekiću da mandat za sastav nove vlade?
Pa vjerujem da bi svakako to bilo dobra opcija kada bi profesor Lekić dobio mandat, da kada bi imali neku vladu koja bi možda opet sa iskustvom ove prethodne dvije možda malo bolje funkcionisala, ali opet možda su se neke prve, neki prvi izazovi negdje savladali, pa bi to možda bilo bolje, ali se pitam da li je to uopšte moguće. Samo je to pitanje, a mislim da nije u ovom trenutku. Hvala. Gospodine Popoviću, vidimo da se Pobjeda bavi već u nekoliko brojeva rudnikom uglja u Pljevljima. Zamjera im se što je rudnik uglja u Pljevljima napravio saradnju sa Elektroprivredom Srbije o izvozu uglja, ili tako, pa se tu sad spekuliše da je mala cijena, da je rudnik uglja na gubitku, a priča se i o zapošljavanju. Evo, da li smatrate da je riječ o nekoj kampanji? Ono što je evidentno je... Da se osujeti rad ovih preduzeća. Pa upravo kao što ste pomenuli, ono što je evidentno, više nego evidentno i očigledno, jeste da su mete pojedinih medija i portala, mogu slobodno reći tabloida, odnosno njihova rak rana, jesu preduzeća kao što su Elektroprivreda i rudnik uglja. To je prije svega, pa mogu slobodno da kažem, neodgovorno, ali očekivano od ovakvih medija, prosto jer vide da je nešto drugačije. Nisu navikli da bilo ko ne pripada iz DPS-a ili njima bliskim strukturama upravlja ovim preduzećima i da se ljudi ne zapošljavaju po njihovom partijskom sistemu, jedan zaposleni, četiri glasa, tako da je to svakako za njih prije svega frapantno. Druga stvar koja im svakako ne odgovara jeste to da umjesto da ovakva preduzeća rade u interesu, kako su oni do sada nažalost navikli nekoliko porodica ili u interesu partijskih vojnika, ta preduzeća sada rade u interesu građana, jer vidimo da se u ovako teškim i kriznom periodu cijena električne energije gotovo ne povećava. Ugalj je ponovo na cijeni. Tako je. Ako se priča o zelenoj tranziciji, jednostavno zbog krize koja traje, ugalj se ponovo traži. Apsolutno, bez izvora, bez ovakvih energetskih izvora, prosto bi čitava Evropa, što će, nažalost, moje neko mišljenje biti bliska budućnost, bila bi svakako pred kolapsom još odavno, ali srećom, sama zelena agenda je donekle u velikoj mjeri usporila, kao što ste i sami pomenuli. Da. Dan piše ovog jutra i o tome da Lazović, porodica Petra Lazovića, nudi jemstvo i od 1,1 milion i 100 hiljada eura u kešu. Naime, njegov advokat, Borivoje Đukanović, dostavio je Višem sudu predlog za određivanje jemstva branjeniku. Porodica bivšeg pripadnika Agencije za nacionalnu bezbjednost je 3 nekretnine vrijedne oko 1 milion i 139 hiljada eura i 100 hiljada eura u budžetu, garantuje da neće pobjeći ukoliko mu ukinu pritvor i da će biti dostupan pravosudnim organima. Milion eura i 100 hiljada eura u kešu. Da nije tužno, bilo bi komično. Dakle, zaista nedopustivo. Mislim, pazite, sloboda govora je neminovna. Svako može da iznosi ono što želi. Međutim, kao što smo i ranije mi iz Demokratskog fronta potencirali, kada neko se nalazi u izvršnoj vlasti, onda on nije PR, već premijer. Tako da mora prosto iza svega što određeni naši državni zvaničnici na visokim pozicijama iznose kako se bore protiv organizovanog kriminala i korupcije, mora iza toga stojati jedna jaka i ozbiljna akcija na terenu, a ta akcija na terenu bi apsolutno podrazumijevala duboku lustraciju i obračun sa ovakvim strukturama. Tako da, zaista, da nije smiješno, bilo bi tragično. Hvala vam. Gospodine Spasojeviću, vidimo da ima dosta nekih anomalija, problema u društvu u kojima pričamo konstantno. Evo možda jedan od problema koji se pominje ovog jutra, ali ne baš u onoj formi u kojoj bi trebalo, jeste izmjene zakona o kocki. Prvo izmjene, pa kažu novi zakon, jer prethodni nacrt rukovodstva nekadašnjeg ministra Milojka Spajića je bio loš da je stavljen ad acta. Da li smatrate da su do sada upravo priređivači igara na sreću bili povlašćeni, da smo imali par tih nekih firmi koje su zaista ostvarivale enormne prihode? Pa ja sam negdje odrastao sam u Spužu i to je, negdje smo mi kao mlađi se zabavljali time da izbrojimo koliko imamo kladionica u krug od 1 km. I
to je bilo nekih 5, 6, 7 kladionica, jedna pored druge. Mislim, to je u tako malom mjestu. Sad možda više nije tako, ali tad je bilo malo mjesto. Nije bilo ni dvije prodavnice, a kamoli nešto više od toga. Sad, ali je bilo 7 kladionica. 6, 7 kladionica. Tako da to dokazuje da definitivno profitabilan posao, bez sumnje. Da li im je to omogućavao samo zakon ili jednostavno neki problemi koji su više na nivou društva, zašto se toliko ljudi... Da, definitivno ima i toga, ali da li mislite da upravo bila napravljena ta pozicija da je bilo isplativo otvoriti kladionicu, jer bez obzira na sve otvoriti 7 kladionica u jednom mjestu, opet su svi konkurenci jednim drugim u kilometar, a svima isplativo. Yes. Da li to onda govori da su oni mali iznos PDV-a plaćali države? Definitivno da su imali dobre uslove, jer opet kažem, da nisu ni kod zakona, ni kod nekakvih običaja našeg naroda, kad se to sve spoji, sigurno profitabilno i sigurno da su bili povlašćeni. Najveći problem moj kod kocke jeste taj način na kojim je dozvoljeno da se reklamiraju. To je negdje u mnogim zemljama svijeta regulisano na neki malo civilizovaniji način. Kod nas je to, čini mi se, potpuno liberalizovano za kladionice i to je dosta zabrinjavajuće, način na koji i mjesta na kojim oni mogu da se reklamiraju, koliko se slabo kontroliše kockanje za maloljetnike. Tako da, međutim, eto, malo prije pričamo o nizu nekih problema u vladi, o svemu i svačemu, a nažalost ovo je ozbiljan problem koji je daleko od nas, u smislu da stignemo do toga da se bavimo tim problemima prije nego što riješimo ove neke koji su na nekom primarnom. Vidjeli smo i da su dosta često znali iz određenih udruženja, pa i roditelja ili iz nekih sindikalnih organizacija da upozoravaju da se kladionice nalaze nekada i na 50 ili 100 metara samo od škole. Znamo da je zakonom to strogo zabranjeno, da postoji propisana norma koliko moraju biti kladionice udaljene od javnih, a pogotovo predškolskih i školskih ustanova. Pa, da li onda možemo da kažemo da je ovoj državi ili prethodnoj vlasti koja je 30 godina vladala odgovaralo da degradira sopstvenu zajednicu i da od svoje omladine pravi potencijalne kockare? Jasno, naravno, mislim, to se vidi u svakoj pori društva, pa tako i u tome. Mislim da to nije nekako svjesno planirano, da sad ćemo mi da stavimo kladionice kod škola, ne bismo... Jasno, ništa, da je to posljedica sam. Ali to je dio jedne najšire paradigme koje smo svjedoci zadnjih 30 godina i ne samo zbog ove vlasti, nego čitav region od raspada bivše države na ovamo polako se sve degradira najviše na tom kulturnom nivou, a to je dio toga je naravno i kocka. Možda najtragičniji primjer toga je nekako način na koji su degradirani studenti, univerzitet i tako izgubili na nekom značaju, pa i sve ostale neke institucije i organi. Gospodine Popoviću, vidimo također i najavu održavanja litije za spas porodice i porodične vrijednosti koju će blagosloviti i, da kažem, organizovati Srpska pravoslavna crkva u petak. A ta litija prethodi povorci ponose koja također treba se održi tradicionalno u glavnom gradu. Vidimo već neke reakcije nevladinih organizacija da je riječ o nekoj litiji koja nije trebala da se održi. Da li vi smatrate da je jednostavno litija za očuvanje porodice neophodna? Ovako, prije svega, bilo koja nevladina organizacija koja se za pripadnike udruženja za koje ona sama lobira, ako se ona prije svega zalaže za to da mora postojati sloboda, odnosno pravo na javno okupljanje, onda to pravo na javno okupljanje mora postojati za sve. Tako i za pripadnike Srpske pravoslavne crkve, ali i za pripadnike drugih zajednica. Što se tiče mog mišljenja da li je ta litija potrebna, ja mislim da jeste. Ja mislim da je takav događaj nešto, jedna svijetla tačka u tom momentu u našem društvu i mislim da apsolutno da ona radi. Apsolutno, to je nešto što je prosto prirodno, nešto najprirodnije i prosto ne vidim zašto bi to ikome smetalo, jer za razliku od ovakvih dešavanja gdje imamo promociju određenih vrijednosti, imamo prosto kod dešavanja koje organizuje Srpska pravoslavna crkva, prosto nemamo tu vrstu provokacija koje imamo na drugoj strani. Možda, čisto da samo ne ode u eter, da sam pogrešno shvaćen, neka se svako bori za svoje prava. Tu sad postoji naravno debata o tome šta su ljudska prava, šta su određene porodične vrijednosti do kojih se može zalaziti. Međutim, nije dopustivo da se na takvim događajima, barem ne bez osude,
promovišu određena vandalistička ponašanja i vrijeđanje vjerskih osjećanja. Više od polovine građana pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Zamislite kako se većina građana u Crnoj Gori osjeća dok se njihova vjerska osjećanja vrijeđaju. To je prosto... Evo, interesantna je reakcija Danijela Kalezića. On je direktor u upravnog odbora nevladine organizacije Queer Montenegro. Pogrešan potez Crkve Srbije. Ne vidim bilo kakav osnov za tako nešto zbog toga što mi zaista nismo zainteresovani da se bavimo ni tradicionalnom porodicom, niti tradicionalnim brakom. Prvo nazove crkvu pogrešnim imenom, a onda kaže nismo zainteresovani za tradicionalnu porodicu. Koliko je zaista danas tradicionalna porodica ugrožena i stavljena van strane društva koje bi trebalo da vodi računa o očuvanju vitalne ćelije društva. Izgleda da je Danijel Kalezić sebi pružio priliku da bude ekspert za vjerska pitanja, pa je sebi dozvolio da najbrojniju vjersku organizaciju u Crnoj Gori naziva takvim imenom. To je zaista deprimirajuće. A druga stvar, Danijel Kalezić je inače poznat kao agitator, mogu slobodno da kažem, nezavisni analitičar, neovisni intelektualac koji je blizak možda koncernu Vijesti i takvim strukturama, koji prosto sebi daje za pravo da iznosi neko političko mišljenje koje se uopšte ne tiče prava njegove zajednice. On je također u izbornim kampanjama znao da se jako grubo odnosi prema aktivistima Demokratskog fronta, ali to je sad neka druga priča. Elem, da bi se nadovezao ovo na što ste vi direktno pomenuli, mogu da kažem da ne vidim, kao što sam i ranije pomenuo, šta njemu smeta konkretno pravo na javno okupljanje određene vjerske zajednice i on nije nadležan da komentariše ovakve video javnih okupljanja. Tako da ponovo vidimo jednu vrstu licemjerstva, jer ako s druge strane većina građana pruži tolerantnost, odnosno razumijevanje za manjinu evidentnu, onda i čak je spremna i da osudi nasilje i razne vrste možda izbijanja određenih incidenata, onda se u najmanju ruku očekuje da manjina poštuje prosto izražavanje volje većine. Pravo većina, tako. Hvala, gospodine Popoviću. Da nastavimo dalje, da vidimo, nismo komentarisali ovog jutra u malo spoljnopolitičku poziciju. Vidimo, jedan od naslova u vistima jeste u okviru rubrike Svijet sa degradiranom Rusijom, cijel svijet na gubitku. Putin pretvara Rusiju u Sjevernu Koreju. Evo, na osnovu ovog naslova malo da vidimo, da li smatrate da se ovo upravo trenutno dešava u Rusiji, da će Rusija postati zatvorena u tom tipu kao Sjeverna Koreja, da će prosto cijeli svijet na nju posmatrati kao na neku atomsku bombu koja je opasna po svoje okruženje, ili prosto Zapad opet pokušava da na neki način izmanipuliše i opravda neke svoje poteze koji su doveli nas u situaciju da nas očekuje nikad teža zima, mislim na Evropu u cijelosti. Pa, definitivno da Rusija ne da će postati, nego već postaje izolovana iz svjetske međunarodne zajednice, što u diplomatskim krugovima i kod nas imaju probleme, a ne u zapadnom svijetu, tako da bojim se da u to nema sumnje da će Rusija ostati izolovana iza sebe, a i ostatak svijeta će ostati izolovan od Rusije, pošto je to ipak jedan veliki dio svijeta. Ko je odgovoran sad za ovu zimu koja nas čeka, mislim, to je neko pitanje dosta dobro, ali bez lakog odgovora, da na koji način je Zapad isprovocirao ovo što se dešava, koliko je ovo što se dešava odgovor na tu provokaciju, koliko nekakva samoinicijativna akcija. A da li je moguće zaista izolovati se od jedne tako velike države od koje je prosto čitava Evropa zavisna? Jasno, evo, koliko mislite da su realne, da malo prebacimo na taj teren, ocjene da će za godinu dvije Evropa moći da postane u potpunosti nezavisna od ruskih energenata? Da li je to zaista ostvarivo? Pa vjerovatno da jeste. Zašto da ne? Mislim, u modernom svijetu i važi to. Niko nije nezamjenjiv, pogotovo u privredi to vole da kažu. Da sigurno da može. A koliko je to dobro i koliko će to biti na račun nekih drugih dometa civilizacije, pogotovo recimo kao što je razvoj održivih izvora energije. Već smo vidjeli da se odustaje od određenih planova za smanjenje CO2 i sve ostalene stvari za koje se toliko decenijama jedva uspješno bore na konferencijama. Odustaje se od toga zato što je gas i dosta dobar izvor energije u odnosu
Na... Opet dolazimo do te zavisnosti od ruskog gaza. Da, dolazimo da, u slučaju da želimo da idemo u nekom ekološkom pravcu. E sad, na račun tih stvari, polako nekako će, sigurno će se Evropa snaći i bez Rusije ako to bude potrebno, ali pitanje je koliko je to dobro, koliko nas to usporava u nekom razvoju civilizacije na ukupnom nivou. Mislim, sigurno da nije dobro ovaj rat koji se dešava tamo, sigurno da će izazvati da makar između Ukrajine i Rusije nećemo moći da imamo normalne odnose naredne decenije u minimum, a ko zna još koliko, pošto je ovo... Znači, ocjenjujete da ovo je jedan početak novog hladnog rata i koliko sve ovo utiče na Balkan? Evo da malo se osvrnemo i na regionalno okruženje. Vidjeli smo da je dosta turbulentno, bili su izbori u Bosni i Hercegovini, i oni su u mnogome odredili neke stvari u budućnosti i tamo su neke stranke koje su vladale dosta dugo pale. Konkretno gospodin Izetbegović, on je izgubio novim za člana predsjedništva. Pa kako gledate upravo ove posljednja dešavanja tamo, evo, okruženje? Pa eto, dobro, tamo je isto možda ovaj uticaj Rusije zanimljiv faktor ovaj, u BiH. Zanimljivo je to što je samo eto, jedan od članova predsjedništva, samo će jedan predsjednik ovaj biti promijenjen, da tako kažemo. Eto, ovi ostale dvojice ostaju isti i tako, to jest, da. Ovaj... I stranke ostaju iste. Jasno, čak su, da, u skupštini su dobili slično, samo je Izetbegović izgubio u trci za predsjedništvo, tako da to zanimljivo je stvarno kako je njegova partija uspjela da dobije, ipak da pobjedi na parlamentarnim, on je izgubio za, da li je to onda samo pad njegovog ličnog ovaj, rejtinga. A svakako će biti ta promjena dosta zanimljiva kako će novo tročlano predsjedništvo da funkcioniše sa jednim novim članom, pošto ovaj, njih troje su dosta fino funkcionisali, čini mi se, ovaj, to je te tri strukture. Do sad su ovaj, imali neku ustaljenu komunikaciju, sad će vratno neke standardi morati da se promijene, pretpostavlja. Mi makar mogu da kažem, nadam se. Ne znam. Hvala. Hvala vam. Evo, ostalo je još malo vremena. Nadam se da možemo prokomentarisati i priču pobjede ovog jutra o stanju u aviokompaniji, državnoj aviokompaniji Tu Montenegro. Naime, oni su došli do saznanja da zarade pojedinih direktora i menadžera u ovoj aviokompaniji dostižu i do 7.000 eura. Kompanija se nalazi u problemima, ostvaruje gubitke i sada traže nove akte o sistematizaciji kako bi se ove zarade smanjile. Ili smatrate da su iznosi od 7.000 eura, evo, ukoliko su relevantni izvori pobjede i tačni, zaista pretjerani? Apsolutno. S obzirom da kompanija Tu Montenegro, bez obzira na obećanja prethodnih ministara, nije uspjela da ostvari pozitivno poslovanje. Mišljenja sam da čak i zarada, odnosno plata u iznosu 7.000 eura, ako bi bila opravdana, a to prije svega mislim s razmjerom rezultatu koje ostvaruje ova kompanija, onda bi možda čak i mogli da kažemo pa neka su i nagradili određene ljude ako su oni zaista donijeli neke ekstravagantne, ogromne promjene, revoluciju u toj kompaniji, ako su zaista od nje napravili jednu megaprofitnu kompaniju. To bi u neku ruku možda i mogli da kažemo da je opravdan. Međutim, poučeni iskustvom iz plantaža, poučeni iskustvom iz brojnih firmi kako na državnom, tako i na lokalnim nivoima, glavni, možda jedan od glavnih izazova sa kojima se suočava naša javna uprava jeste prezasićenost, ali to smo naravno osim iz komunizma naslijedili iz trodecenijske vlasti DPS-a. I tu je malo sad izazovno sa legislativom kako da izađemo na kraj sa tim, prosto kako da smanjimo opseg zaposlenosti, jer iskren da budem, mislim da je nepotrebno da imamo jedan sistem doškola, jednog isforsiranog doškolovanja kadrova, jer ljudi prosto pođu u neku od država regiona, uslovno rečeno kupe diplomu, po partijskom ključu dobiju zaposlenje i to je to. E, na tome se mora raditi. Samo bih ukratko prokomentarisao što je kolega rekao vezano za izbore u Bosni i Hercegovini. Samo kratko. Kandidat SDA jeste lošije prošao upravo zato što su njihovi predstavnici glasali za Željka Komšića. To je jedan veliki izazov koji možda na neki način muči i hrvatski narod, tako da vidjet ćemo o čemu se radi. A svakako široka je tema, tako da zbog racionalizacije vremena ne bih dužio, ali mnogo, mnogo bi imali svakako da kažem. Hvala puno što ste bili naši gosti ovog jutra. Nadam se će biti prilike da opet možda u malo izmijenjenom formatu komentarišemo štampu. Hvala vam. Hvala vam. Bio ovo pregled štampe. Vama savjetujemo da ostanete uz program Prve televizije. Slijedi kratka pauza.